Pozdrav svima, dobar dan još jednom. Siguran sam da ste uživali u kafe pauzi, pošto smo jedva skupili kvorum za nastavak, no dobro. Nastavljamo sa pažljivo odabranim temama današnje konferencije. Profesorka Snežana Tadić i njeni panelisti govorit će na temu intermodalni transport, sinergija železnice, pomorskog i drumskog transporta za efikasniju dostavu robe. Pre toga gledamo kratku prezentaciju kompanije Combiware Care. Profesorka Tadić, izvolite, panelisti, izvolite, scena je vaša. Pošto se nadam da ćemo ćaskati. Prijatno. Pa evo i ovako da vas sve pozdravim i da se prvo izvinim svima onima koje dobro znam, a nisam se prethodno pozdravila, nisam stigla, ali sam sigurna da se negdje u ovoj sali svi prepoznajemo, pa čak i ako se prvi put sad vidimo. Ako ništa drugo, spojila nas je oblast, tema, u ovom neobaveznom dijelu ćaskanja sa prije svega učesnicima panela, ali i ostalima, bilo je dinamike, bilo je radosti, bilo je onako kao da li ćemo nešto da čujemo, da li ćemo nešto da saznamo, gdje ćemo biti možda sledeće godine. Pa u tom smislu zaista mi je posebno zadovoljstvo da sam danas tu, da ću imati mogućnost da razmijenim misli sa dragim panelistima, ali pretpostavljam i sa svima vama u sali, jer negdje mislim da nam je onako najfinije da obradimo ovu jako interesantnu temu na koju bismo mogli da pričamo nekoliko dana, na način da se i vi uključujete, jer će tada i nama da bude lakše, posebno panelistima,
možemo da potpuno onako spontano krenemo. Vidim, Suzana nekako očekuje šta ću da, odakle ću da krenem. Prije svega tu nam je gošća iz Njemačke, ajde da predstavim. Suzana Jozinović, ispred kompanije Kombi Verkehr, Dejan Nikolić, M-Box, zatim Jovica Vasiljević, Logistički centri Srbije, ja ću ipak tako najaviti, i kolega Đekić, izvinjavam se, ispred Cargo partnera, Nebojša Đekić. Ovako, tema nam je dobra i nekako obzirom da nam je koleginica iz Njemačke nekako odmah tu i vidim, rekla je da je samo stigla juče da nešto pribilježi, neke crtice. Ja sam rekla nismo na ispitu, nema tačnih i netačnih odgovora. Prosto ćemo malo da proćaskamo na ovu temu. Ipak ima Njemačka malo veće iskustvo u intermodalu nego Srbija. Ne bih krenula sa nekom pričom, možda ću se doteći i tog razvoja na ovim prostorima intermodalnog transporta, ali evo možda ipak da krenemo nekako sa lokacijama terminala. Ja moram da kažem da i negdje u toku od početka, od jutros kolege koje sam srela, ja sam rekla mi zaista imamo privredu koja je strašna, odlična. Imamo mlade ljude, mislim ja kažem mlade ljude, pošto uvijek mislim na naše studente, nemojte mi zamjeriti, koji su puni energije, puni motiva, puni neke radosti prilikom bavljanja ovom oblašću i zaista je ta privreda sjajna. Pazite, godinama u državi Srbiji po pitanju intermodala se ništa ne dešava i onda se pojave privatne kompanije i razvijaju terminale, razvijaju mreže terminala. I prosto oni se hvataju u koštac sa novim izazovima, sa svim tim problemima, čekajući i dobijajući podršku i od države onoliko koliko je to moguće. Pa sad, recimo, M-Box je jedan od takvih terminala, privatnih intermodalnih terminala sa lokacijom u Nišu. Evo, recimo, meni je bila interesantna prva tema, izbor lokacije, koji su motivi, problemi, da li ih je bilo, linije. Eto, možda Dejane odatle da krenemo. Dobar dan svima. Hvala pre svega organizatora na pozivu na učešću u ovom panelu. Pa jeste, da, upravo ste, profesorka. Tržište je dobro, razvija se, rastemo, kako se zove, mislim da je potencijala sve više. Sad, što se tiče lokacije, lokaciju je izabralo tržište Srbije, dakle potrebe tržišta Srbije. Mi možemo da kažemo da imamo danas situaciju da imamo 8, evo sa Batajnicom i 9 operativnih terminala intermodalnih u Srbiji. Međutim, 7 od njih je locirano u krugu Beograda od nekih 60 km, recimo. Tako da, južno od Beograda mi nismo imali ni jedan kontejnerski terminal, ne pričamo čak ni o intermodalnom, dakle ni kontejnerski depo nije postojao južno od Beograda nigde, tako da je prosto tržište zahtevalo da postoji jedna takva infrastruktura dole na jugu. To tržište nije zanemarljivo, znači mi pričamo u to vreme kad smo pravili analize, negde oko 35% srpskog kontejnerskog tržišta je gravitiralo jugu i istoku Srbije, koja je sada, kažem, glavna gravitaciona zona M-Box. To je bio glavni znači, razlog zašto smo se odlučili za jug. Kad smo već bili kod juga, da kažem da pre postojanja M-Boxa, znači svi ti kontejneri su morali da idu isključivo kamionom do centara u Nišu, Leskovcu, Vranju, Pirotu, Kruševcu i tako dalje. Eventualno kombinacija železničko-drumski sa pretvorom u Beogradu, što i dalje nije bilo dovoljno ekonomsko isplativo rešenje. Tako da, kad smo već odabrali jug, onda je Niš bio nekako realna tačka.
da se tamo otvara terminal, zato što je Niš ima fantastičnu lokaciju, to je tačka spajanja istočnog i južnog koridora. To praktično znači da svi vozovi koji dolaze iz pravca Turske i Bugarske moraju proći kroz Niš, i to tačno u tačci ranžirne stanice Niš na koju se mi naslanjamo kao terminal. Isto tako svi vozovi koji dolaze iz pravca Grčke i Makedonije moraju proći kroz ranžirnu stanicu Niš. Dakle, ta pozicija je strateški najbolja pozicija po nama, tako da nismo imali dileme da nađemo, da se opredelimo za koju regiju. Da, znači prije svega nedostatak takvih terminala, nedostatak mogućnosti pretovara, kontejnera, da ne pričamo o drugim intermodalnim jedinicama, ali pretpostavljam da značajnu ulogu u svemu tome igra i da kažemo, neka budućnost, obzirom da ipak i sami ste rekli, prostor oko Beograda već je prilično naseljen i neki prostor za posebno neke nove logističke sisteme, razvoj novih logističkih sistema, a vjerovatno i dolazak nekih novih kompanija, prije svega proizvodnih, na područje Srbije vezuje se za taj dio Srbije, što može da znači još više za budućnost. Da. Pa evo, pomenuli ste i vi intermodalni terminal u Batajnici. Negdje sam u nekoj prvoj fazi, kada je to bio projekat Evropske unije, Evropske komisije, učestvovala i kao lokalni ekspert u definisanju nekih segmenata terminala, ne svega. Pa, da li, Jovice, bi mogao da kažeš nešto o terminalu u kojoj znamo da je zvanično otvoren terminal, znamo da je prisutna ideja o formiranju robno-transportnog centra ili logističkih centara oko intermodalnog terminala. Da li nešto možete da kažete? Hvala na pitanju. Hteo bih ja da se zahvalim organizatoru na pozivu za učešće na ovom panelu. Tako je, mi smo u suštini 26. septembra imali prvi voz na terminalu. Mi smo 20. augusta zapisnički praktično uvedeni u posed, logistički centri Srbije kao privredno društvo. Preuzeli smo od grada Beograda praktično upravljanje ovim intermodalnim terminalom. Ono što je svakako važno napomenuti da je sama pozicija tog terminala takva da ima odličan izlaz praktično na koridor 10. 2 kilometra smo udaljeni od samog autoputa i 2,2 kilometra od železničke stanice Batajnica. Znači, praktično terminal ima izlaz bukvalno na sve pravce, direktan izlaz, znači ne nekim lokalnim saobraćajnicama. I ja mislim da je država dobro prepoznala savete, da kažem, struke i što je opredelila tu lokaciju za izgradnju ovog intermodalnog terminala. Terminal je praktično grant Evropske unije koja je uložila 13,5 miliona eura u izgradnju terminala. Država je uložila 1,7 miliona evra i grad Beograd je dao zemljište. Formirano je zajedničko privredno društvo, Republika je većinski vlasnik sa 60% udela, grad Beograd sa 40%. Praktično, mogu reći, 100% u vlasništvu je države. Kompanija, odnosno privredno društvo Logistički centar Srbije je koncipirana tako da radi kao mala kompanija, ali da radi kao državna kompanija, ali da radi po svim principima poslovanja na tržištu i bukvalno da se ponašamo kao da smo privatna kompanija. Svakako, podrška Ministarstva resornog građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je tu bila ključna da bismo završili sve neophodne procese, da bismo obezbedili mašine, zaposlili određeni broj ljudi. Ja bih se zahvalio i pomoći države, jer smo dobili praktično odluku Vlade Republike Srbije o formiranju nove carinske jedinice na samom terminalu, što će praktično biti
od krucijalnog značaja za funkcionisanje terminala i da ćemo sve poslove završavati neposredno tu na mestu. Sad privremeno mi radimo i koristimo mogućnosti carinskih propisa da vozovi dolaze na terminal u Batajnicu, a da se carinski postupci rade na carinskoj ispostavi Makiš. U redu, malo ćemo kasnije o tim nekim pravcima razvoja i boljeg upošljavanja tog terminala u sledećem krugu, ali ajde da, obzirom da ste i vi pomenuli kako je zapravo krajem septembra, ako se ne veram, došao i prvi voz sa kontejnerima kroz intermodalni terminal u Batajnici, kompanija koja se inače bavi organizacijom intermodalnih tokova, Cargo Partner, nudi rešenja prevoza željeznicom intermodalnih jedinica, prije svega kontejnera, sad posebno iz Kine, zbog ovih problema koji su se javili sa Suetskim kanalom i dužim vremenom realizacije tog brodskog dijela transporta na pravcu Kina-Evropa, zapravo Kina i ostatak svijeta, jer i tamo imamo problem sa Panonskim kanalom, možda još veći nego, ne, dugotrajniji, nadamo se, dugotrajniji, nego sa Suetskim kanalom, tako da onda ova rešenja sa primjenom željezničkog transporta negde dobijaju na značaju. I da li možete da vi nam kažete nešto o toj organizaciji, prije svega željezničkog transporta u realizaciji tih uvozno-izvoznih tokova, posebno ta relacija Kina-Evropa? Profesorka, hvala na pitanju. Pre svega, dobar dan svima i da se zahvalim Pluton Logistiku na organizaciji i na pozivu. Kao što ste rekli, odnosno već smo ovde spomenuli, puno ima ovde terminala intermodalnih koji su opticaju u Srbiji. Mi smo u poslednjih par godina, to nije samo sada sa Suetskim kanalom poslednjih godinu dana ili dve, potreba za intermodalnim rešenjima se pojavila još i tokom korone i pre korone. Mi se ovde kao špediter, kao logističar pojavljujemo kao neka spona između operatera i ponuđača usluga intermodalnih rešenja i krajnjih korisnika. S jedne strane skupljamo informacije sa tržišta šta je to potrebno krajnjim klijentima i u skladu sa ponuđenim rešenjima mi izlazimo pred klijenta sa nekim konačnim rešenjem. Jedno od tih rešenja koje smo mi bacili fokus u poslednjih 5 godina je transport kontejnera iz Kine. Potreba se pojavila kako su lanci snabdevanja ugroženi, poremećeni, tranzitna vremena su daleko produžena, troškovi rastu i železnicovno intermodalni transport iz Kine se pojavio kao jedna opcija između redovnog pomorskog transporta koji je sada u poslednje vreme je dosta produženo to tranzitno vreme, kao brža opcija, opet naravno malo iskuplja, i između aviotransporta koji se pojavlja kao neka brza opcija, skupa. Železnica iz Kine može baš tu da lepo popuni taj prostor i da ponudi rešenje. Organizacija kompletnog transporta, intermodalnog transporta ili železničkog transporta kontejnera iz Kine funkcioniše po principu da se dostavljaju kontejneri roba do terminala, određenih terminala u Kini, stavlja se na železnicu, dolazi do Evrope, prvo neko u većini slučajeva čvorište je u Poljskoj, odakle mi isto u zavisnosti od potreba klijenata organizujemo ili železnički transport do nekih drugih terminala kao što su Bratislava ili Budimpešta ili druge destinacije po Evropi, pa i Srbija naravno, ili prekidamo železnički transport i prebacujemo robu na kamion. U slučajevima, kad prebacujemo robu na kamion, to je u slučaju kada klijentima je fokus na tranzitnom vremenu. I to je negde ta prednost železničkog transporta. Kad dostavimo robu do Evrope, tu opet smo mi dosta fleksibilniji i možemo ponudimo više rešenja.
Da, to je konkurentno sad s aspekta tog tranzitnog vremena, posebno zbog ove situacije sa brodskim transportom, ali malo ćemo i o tim problemima tranzitnog vremena i na željeznici. Pošto Mbox ima liniju redovnu liniju na relaciji, uveo je redovnu liniju na relaciji Niš-Vels, je li tako? Kasnije se vezuje na mrežu kombi Ferke. Da li, Suzana, možete da nam kažete koje su, ajde da kažemo o mreži, vašoj mreži, pa i nešto smo sad vidjeli. Ja moram da kažem da tamo negdje kad sam počela da se bavim ovom oblašću, ja sam imala mrežu shuttle linija kombi Ferke, učila sve ove studente, prvo ja, a onda njima pokazivala. Vidim da je ona sad mnogo gušća i naravno da malo imamo, da kažemo, nedostatka i na kraju krajeva i neke ambicije da se ta mreža proširi posebno na ovaj dio Balkana i istočna Evropa. Pa kakvi su vaši planovi? Ovako, kao prvo, hvala još jedan put svima na poziv, na organizaciju. Mislim, stvarno sam oduševljena i dobro gostoprimljošću. Da kao prvo kažem, prije godinu dana sam tek počela da radim za kombi Ferker. Veoma sam dugo na tom čitavom tržištu i željeznica mi nije bila ta prvi, da kažem, dio moga života i moje karijere. Ali bez obzira na sve, potreba za transferiranje sa druma na željeznicu je ipak, da kažem, postaklo me da nešto radim pametno. Mislim, ovako, transportujemo robu preko čitavog svijeta. Mislim, uzmemo BMW, ne znam koliko puta oko cijele zemaljske se kugle, taj automobil okrene dok dođe do potrošača, do nas. I onda nekad stvarno dođem i pita me moja djeca, mama, što radiš ti čitavo vrijeme? Mislim, ja to sve u redu ili to paše. Tako da sam na neki način tražila mogućnost da se mogu da uključim u taj sistem, da kažem. Onda sam prije godinu dana bila u Istanbulu na sajmu Logitrans. Imali smo veoma veliki problem sa jednim vozom koji smo vozili iz Minhena za Tekirdağ u Turskoj. Taj voz je išao preko Ljubljane, Hrvatske, Srbije, naravno i preko Niša, da bi došao bilo kad na granicu, Dimitrovgrad i tako dalje, Kapikule. Taj voz je, nažalost, obustavljen sa obzirom da smo uvijek imali problema sa tranzitom. Mislim, što sam isto ovdje htjela da kažem, mislim, cilj nam je da doći do te tačke, da naravno da se to ponovo pokrene. Prirodni put robe, mislim, a roba će tražiti uvijek svoj put, bi trebao da bude najkraći put, a taj put je preko Srbije na svakom mišljenju, po mom ličnom, ja mislim, i ubjeđenju. I ako se možemo naći na tom kako možemo ponovo da krenemo, poslije tih svih infrastrukturnih mjera, kako Njemci kažu, te sve gradilišta što imamo, da se to što brže ponovo uspostavi i mi smo ubjeđenja da je Niš kao grana, što je i Dejan rekao, gdje sarađujemo usko zajedno, da je to grana za sve buduće transporte prema Bugarskoj, prema Sjevernoj Makedoniji, Grčkoj i tako dalje. Sa ove druge strane, mislim, kombi Ferker veže preko 100 terminala, mislim, i cilj nam je da te terminale, mislim, naravno ne samo Niš, nego i u budućnosti što je god je moguće, da se i dalje veže za te terminale koje smo mi povezani. Tu je i Ljubljana, tu je i Minhen, i da ne kažem dalje do Španije, Francuske i na kraju krajeva da to uklopimo u našu mrežu. Da. Evo, ja sam prosto zaboravila da pomenem da je na panelu inače bio najavljen i kolega Dušan Vujanić, ja se izvinjavam. Prosto zbog svih ovih problema sa transit time-om, sa vremenom realizacije lanaca, predstavnik CTF grupe koji iz opravdanih razloga nije prisutan, ali se nadam da, obzirom da ovdje ima puno onih koji imaju robu, pa da ćete se vi uključiti, jer nam je on negdje bio predstavnik onih koji ima zahtjev za realizaciju takvih tokova, posebno
specifična autoindustrija zbog većeg, dužeg vremena realizacije lanca, problem sa zalihama, opet uklapanje unaprijed u neke budžete gdje proizvođač automobila kaže svi vi koji radite za nas treba da se uklopite u tu i tu cijenu, tako da to za takve robe pretpostavljam da ima i poseban interes od razvoja posebno tih željezničkih lanaca i to posebno sad na toj relaciji Kina, Evropa. Možete da mi... Tako je, da, automobilska industrija je jedan od pokretača kompletne logistike i postavljanja nekih standarda i uslova. Jeste u neko posljednje vreme i automobilska industrija negde popustila sa tim zahtevima jer ima nešto što, jesu zahteve nešto što je realnost. Sad živimo u nekoj novoj realnosti, normalnosti, da su svi ti tokovi poremećeni i da više teško možete bilo šta da garantujete, više iz nekog iskustva, da možete da pričate i da nudite servise kakve ste, ono što vi smatrate da je dobro na osnovu dosadašnjeg iskustva. Automobilska industrija naravno zahteva i to jeste bila i tokom korone smo mi najviše iz automobilsku industriju ove servisi nudili i oni su bili, ta industrija bila i najzainteresovanija za ovaj vid transporta, što opet se vraćam cenovno između avioprevoza i pomorskog, a i što se tiče brzine. Opet, ovde već i na prethodnom panelu spomenuto da je pouzdanost isto jedan od karakteristika železničkog transporta, da imate vremena polazaka, dolazaka, svakako da u toku transporta postoje neka uska grla gde može da dođe nekog zastoja. Mi kao logistička kompanija pokušavamo da predupredimo sve te neke izazove koji će se desiti tokom transporta i da probamo da budemo tu, da odgovorimo na zahteve tržišta. Da, puno izazova. Sad, iako pokušavate da predvidite sve šta može da se desi, da li zaista uspijevate da predvidite sve? Teško. Teško, ali, molim? Da, može. Teško da možemo predvidimo, kažem, opet vraćamo se neko iskustvo, neku komunikaciju sa kolegama iz Kine, iz Evrope, sa raznih tržišta, pokušavamo da sa raznim našim IT rešenjima sve to negde predupredimo i da odgovorimo klijentu. Opet se vraćam na to. A obzirom da nam je danas nekako fokus na željeznici, neki elementi koji se dešavaju na željezničkoj mreži s aspekta jedno je radovi, a drugo je neka organizacija, koliko je tu planiranje moguće? Svakako smo mi kao logističar isto nudimo i kad razgovaramo sa klijentima uvek tražimo od njih šta je vama potrebno. Da li je bitno tranzitno vreme, da li su bitni rokovi ili je bitna cena i mi u tom trenutku izlazimo sa više rešenja. Jedno od rešenja je intermodalni transport iz Kine, možemo da ponudimo i naravno redovan pomorski transport i onda zajedno sa klijentom pokušavamo da nađemo najoptimalnije rešenje. Ne možemo sve da predvidimo, teško je, ali se trudimo da nateramo i klijente da planiraju na vreme, da uvek i ostavimo neki buffer, neki luft, da će moguće neke posljedice, neki izazovi da se desi i da će ugroziti tranzitno vreme. Da, ne znam, ja imam malo utisak da nas kao da je sramota da kažemo da u stvari postoji problem sa tim tranzitnim vremenom. Mislim, zašto ne reći da zaista postoji i zaista nije logično da vrijeme realizacije lanaca bude tako veliko. Odnosno da tako dugo traje to vrijeme prije svega željezničkog transporta. Jer ono što je sigurno to je da mi intermodalni transport ne možemo da razvijamo bez željeznice. Ali nekako šta mislite da je potrebno osim mreže terminala,
odnosno osim daljeg razvoja terminala na području Srbije, čak je bilo i nekih pitanja kao šta će Srbiji toliko terminala. Pa evo, Suzana je pomenula da samo Kombiferke radi preko 100 terminala, preko 250 terminala u Njemačkoj sa učešćem privatnog kapitala, tako da mi tek treba da pravimo mrežu intermodalnih terminala, ali zapravo mrežu da se povezuju ti terminali i negdje je potrebna i određena podrška države kada je u pitanju i razvoj te mreže, ali i razvoj željeznice. Sad ne mislim naravno da je ova rekonstrukcija koja se dešava veoma stvara velike probleme operaterima, ali sa druge strane operateri će da se strpe i da planiraju koliko god mogu te aktivnosti u neka svoja vremena i svoje ponude. Međutim, naravno, posle toga bit će strpljivi zbog toga što nas očekuju bolji uslovi, ali koje to stimulativne mjere u Njemačkoj mogu da očekuju intermodalni operateri, terminali, učesnici intermodalnih lanaca? Evo i na samom početku smo imali onu priču o Green Dealu, o zelenim agendama i tako dalje. U tom pravcu pretpostavljam da postoje brojne stimulativne mjere kada je u pitanju intermodal u Njemačkoj. Mislim, ne želim se mnogo politički izrazivati trenutno što se kod nas dešava, ali u biti je stimulacija je gradnja terminala. Mislim, imaju dvije mogućnosti, ima dva zakona, jedan državni za državne terminale i za privatne terminale. Što znači da jedan dio sredstava stoji na raspolaganju za izgradnju tih terminala. Mislim, najnoviji sad, dva nova projekta su do 2026. godine u Augsburgu bit će izgrađen državni taj DUS terminal, isto krajem sjever Minhen se isto gradi. Mislim, u biti stvari u tom da već je poznato da su nam potrebni terminali da bi mogli jednostavno autoputeve da razriješimo malo, mislim, te potrebe za transport od jednog mjesta na drugo mjesto. Mislim, to se u svakom slučaju, mislim, ne znam iskreno rečeno koliko su velika sredstva, ali koja stoje na raspolaganju da bi se to moglo da gradi. Mislim, jedina da kažem u tom svemu, kod nas veoma dugo sve traje. Mislim, u prosjek je 20 godina od planiranja terminala do izgradnje terminala. Međutim, hvala Bogu da se to sad malo suzbija, da ove godine gradnja je krenula u 7. mjesecu u Augsburgu, tako da se nadam da stvarno da će uspjeti do 26. godine da se izgradi. I automatski, mislim, taj dio, da kažem, ekonomije gdje ima dosta kao Daxer, Amazon i slično, koji su tu, da se mogu povezati odmah na intermodal. Možemo isto da kažem, kod nas je intermodal je transport sa druma, mislim, na željeznicu. Ne obavezno sve što se radi sa deep sea, što dođe sa brodarima, nego bukvalno prikolice, swap bodies, kontejneri, tank kontejneri i slično. To je ta sljedeća faza razvoja intermodala i ja se nadam da ćemo mi brže stići do te faze. Mi smo još uvijek nekako na prostoru Srbije više sa kontejnerima kao intermodalnim jedinicama. Izvinite, mogu ja da dodam samo nešto. Jeste Suzana pomenula da Kombiferke radi sa preko 100 terminala. Ali mi pričamo o tržištu zapadne Evrope koje je prvo geografski ogroman prostor, drugo tržišno je prosto neuporedivo sa nekim ovde regionalnim tržištem i tako dalje. Ja sam jedan od tih koji govori da ima previše terminala u Srbiji. Sad nije problem imati mrežu terminala, to je zapravo ka tome treba da težimo, ali mi imamo u Srbiji situaciju da imamo, ne znam, 7-8 terminala u krugu od 60 kilometara. To nema baš neke logike. Ne verujem da takav slučaj postoji negde u Nemačkoj. Prosto to se malo kod njih radi planski, malo postoji ta neka komunikacija države, privatnog sektora i tako dalje. Kod nas krenuli smo u smeru da se otvaraju terminali bukvalno pored svake veće fabrike ili da se otvaraju terminali za jedan jedini projekat.
to po meni nije dobro. Ajde, vidjet ćemo, vreme će pokazati naravno, ali treba to ipak malo planski raditi, tako da... Dejane, ovo je stvarno spontano ispalo. Ja stvarno nisam znala da si ti jedan od tih koji govori da je previše terminala. Ja mislim da ih nije previše, ne znam šta misli publika, vjerovatno ih niko ne bi, posebno privatni sektor, ne bi pravio terminale da ne očekuje njihovu isplativost. To je dobro pitanje. Sad, slažem se sa tim dijelom oko planskog razvoja i sad možda... Ajde, ipak ću da kažem opet, nadam se da mi neće zamjeriti oni koji su to slušali i od mene, ali moram da kažem da recimo mi smo sa aspekta planiranja mreže intermodalnih terminala bili ispred Njemačke prije 40 godina, jer smo imali usvojenu mrežu razvoja intermodalnih terminala za SFRJ. Od tada ta mreža je dobila podršku svih važećih, da kažemo, monetarnih institucija. Od tada, umjesto SFRJ, dobili smo 6 zemalja i nijedna od tih zemalja nema još uvijek onako pravi intermodalni terminal, ako izuzmemo kontejnerske terminale lučke, i to prije svega luku Rijeka i luku Kopar, i moram da kažem da je terminal u Batajnici zamišljen da bude u stvari taj neki pravi terminal, pravi, razvijeni, da može da primi ove kompozicije dužine 700 metara i tako dalje. Sa aspekta planiranja i uključivanja zemlje, odnosno države, u izbor lokacija, da, ali da je previše intermodalnih terminala, ja se lično ne bih složila, ne znam šta misli publika. Pa ne, znate kako, pitanje sada, uopšte ne želim nikog da vređam. Ne, prosto pričamo, tako je, razgovaramo. Da pričamo, znači koliko od možda tih, nisam u upravo pravu. To što ste rekli za Batajnicu, mislim da je projekat vrlo kvalitetan. Takvih terminala zapravo ima malo. Koliko kompletnih terminala ima od tih 10-11, koliko se pominje ovde više? A imaćemo ih za nekoliko... To je drugo pitanje. To je već drugo pitanje. Koliko njih ima kompletnih? Recimo, s aspekta tretmana opasnih tereta. Batajnica je projektovana tako da može da prihvati takve i opsluži takve zahtjeve. Tako je. Lepo ste, Snežana, rekli da je lepo zamišljeno, ali je lepo izvedeno. Tako da intermodalni terminal u Batajnici je stvarno izgrađen u skladu sa standardima Evropske unije. Kada govorimo o budućem smeštaju kontejnera sa opasnim materijama, opredeljeno je negde oko 240 pozicija, preračunato u TEU jedinicama, za smeštaj kontejnera sa opasnim materijama. Kada je rađena podloga za sam taj plato na kome će biti smešteni kontejneri, urađena je takva košuljica da u slučaju izlivanja i nekog incidenta sa opasnim materijama, da opasna materija ne može da prodre u tlo u zemljište, nego u skladu sa nagibom... Ispoštovani su svi standardi. Jeste, ispoštovani su standardi, znači ne može to da se dogodi, i ako bi se to dogodilo, ja se iskreno nadam da se neće nikada dogoditi, došlo bi do odlivanja praktično prirodnim padom, pošto je napravljen takav pad prema retenziji. To su 2 bazena koje su praktično napravljena za prihvat praktično takvih materija ako bi se to uopšte dogodilo. Što se tiče broja terminala, da li ih je dovoljno ili nije, ja sam uvek sklon da pratim mišljenje nauke i struke, jer smatram da nauka i struka moraju da se prepliću i da nadopunjuju jedno drugo, praksa, teorija,
Iako nauka i struka kaže da treba, nemam razloga da ne verujem nauci i struci. Što se tiče intermodalnog terminala u Batajnici, nisam odgovorio do kraja na pitanje u prvom krugu. Intermodalni terminal je praktično prva faza i deo je budućeg robno-transportnog centra, koji je planom detaljne regulacije iz 2015. godine opredeljen na površini od 72 hektara da bude izgrađen. Znači, i samo ovo privredno društvo je praktično formirano za upravljanje intermodalnim terminalom sa logističkim centrom. Prosto tako je usaglašeno kroz protokol. Sa logističkim centrima. Sa logističkim, tako je, centrima. I sam naziv privrednog društva je Logistički centri Srbije. Evo, otkriću malu tajnu ovde svim prisutnima da je naziv kompanije kumovala i profesorka Snežana. Kad smo razgovarali malo oko toga kako bi privredno društvo trebalo, moglo da se zove i tako dala nam je sugestiju, mi smo je prihvatili. Hvala na tome. Molim. Samo nadam se da ćete prihvatiti i onaj drugi dio, a to je da se otvorite ka privredi i da zapravo ponudite partnerstvo sa privatnim sektorom, jer ipak oni imaju robu i oni znaju da rade taj posao. Da ne znaju, ne bi otvarao Nelt mrežu, ne bi Milšped razvijao terminale, ne bi se širili i povećavali ti terminali s aspekta i broja i kapaciteta, ali i opreme, da nema posla. Prosto je... Slažem se u potpunosti. A posebno za one kompanije koje još uvijek možda traže lokacije za proširenje onih logističkih kapaciteta u smislu kapaciteta za paletizovanu robu, generalno za robu, gdje će bolja lokacija nego uz intermodalni terminal. Ako roba stiže iz Kine, pa odmah je tu smjesti u logistički centar. Mislim da ja bih voljela da prihvatite i taj dio, jer taj dio je veoma važan. Ja bih voljela da taj terminal u Batajnici bude najbolji terminal u Evropi. Jer ja mislim da to može. Imamo pamet. Imamo robu, imamo znanje. Projektovan je za 200.000 TEUS-a. Ja mislim da treba još 2 takva terminala u Srbiji, barem još 2 takva, ta od 200.000 TEUS-a, i nadam se da ćete imati sluha. Mislim, znam ja sad da tu postoje i zbog investicija EU određeni period i tako dalje. Tako, imamo obavezu narednih 5 godina da izveštavamo i delegaciju Europske unije i resorna ministarstva o radu, funkcionisanju, stanju. U svakom trenutku moramo, naravno, da otvorimo vrata, da dođe bilo koja delegacija u bilo koju vrstu kontrole korišćenja objekta, ali lepo što ste napomenuli saradnju sa privatnim sektorom. Na kraju ovog panela biće prikazan jedan video snimak sa terminala i iz koga će se vidjeti vrlo jasno da smo mi već ušli u saradnju sa jednim brojem privatnih kompanija, a to je opet vezano za jednu priču koju ćemo otvoriti možda u sledećem krugu, i tih vozova koji su krenuli da dolaze na... Ne, pa možete, ja sam inače htjela sad Nebojša da kaže koliko je recimo kompaniji Cargo Partner interesantno takva organizacija lanaca željezničkih, intermodalnih, kada je u pitanju baš područje Srbije i koje terminale koristite i tako dalje. Kakva su iskustva i, da kažemo, opet cijena, osim tranzitnog vremena, i cijena koja opravdava primjenu željezničkog transporta za te tokove iz Kine, sad nevezano za brodski transport. Dobro pitanje i ja sam negde se slažem isto i sa kolegom iz Mboxa da
mislimo da na nekom malom prostoru ima previše terminala i onda i tu mi isto tražimo najbolje i najoptimalnije rešenje. Ono što je nama neki fokus nije cena, nego operativnost i fleksibilnost terminala, brzina pretovara, istovara, svega toga, komunikacija, sve to ono što podrazumeva jedan lanac nabavke. Svi ovi terminali su nama interesantni, mi sve to uzimamo u razmatranje prilikom kreiranja nekih naših planova i ponuda prema krajnjim korisnicima. Imamo i dalje velike očekivanja, naravno, do terminalu u Batajnici. Mi smo u nekom trenutku isto bili zainteresovani za neku investiciju i dalje, verovatno, postoji ta želja od strane menadžmenta. Vidjet ćemo kako će se razvijati cela situacija. Što više terminala, kvalitetnih, naravno bolje za krajnje korisnika, nama jednostavnije kao nekoga koji je između ponuđača i krajnjeg korisnika, mi ćemo imati više mogućnosti za Upravo to, tako da opet dođu smo do toga da nema previše terminala. Mislim, za vas kao organizatora više terminala, samo veća mogućnost izbora. Tako je, na kraju dana. Ja sad više razmišljam o terminalima. Na kraju, koliko dobro rade, ma ne, vi ste ipak neko ko koristi terminale, tako da oni čim su tu napravljeni, oni imaju neku svoju računicu. Ok, da, pretpostavljamo. Suzana, koji su još, da kažemo, podrške države kada je u pitanju razvoj intermodala? Sad ovdje mislim prije svega na to prebacivanje sa druma zbog svih ovih agendi, ciljeva za smanjenje emisije štetnih gasova, održivost i tako dalje. Da li postoje, kako se iskazuju te podrške države, odnosno te stimulativne mjere? Da li je neko smanjenje taksi, poreza, na koji način stimulisati prebacivanje i kad to nije samo zbog neke, da kažemo, nužde? Evo, kao primjer, Njemačka je ove godine je stavila na optica 240 miliona eura u jedan, da kažem, posudu u kojoj mogu da svi participiraju iz te posude, ali to je, nažalost, malo i, da kažem, paradoks. Jer dobijete samo 240 miliona, što znači ako što više vozova, manje je stimulacija. Što je manje vozova, veća stimulacija, što opet, mislim, nije to. Ali u biti je želja tu da se ipak nešto mijenja. Mislim, na kraju krajeva, ne samo posticaj, nego bukvalno ide se na kilometražu, mislim, ima to je veoma, relativno komplikovano, ali mi to svaki 3 mjeseca ponovo gledamo šta je ostalo od tih 240 miliona i prebacujemo na našu cijenu i tu cijenu dajemo dalje tržištu. Znači, cijena je recimo 300 eura, dobijemo stimulaciju 15 eura, tu se automatski ide dalje za ostale učesnike u tom lancu. To je to povezivanje. Da. Da li, Dejane, bi ti mogao da kažeš možda koji su to neki problemi i izazovi kada je u pitanju razvoj intermodala kod nas? Ja bih mogao dosta dugo da pričam o izazovima, iskreno, ali nemamo toliko vremena. Ja kad sam krenuo da se bavim ovim poslom, ja sam mislio stvarno da je organizacija intermodala i terminala mnogo jednostavnije nego što jeste. Dosta sam se prevario, ali nema veze, tu sam gde sam. Izazovi ovako sad na prvi pogled mi, to je pomisao, pada mi na pamet neki disbalans u tokovima uvoza i izvoza koji su izraženi na tržištu Srbije. To je nešto sa čim se mi suočavamo. Dakle, postoje neki regioni Srbije koji imaju jače uvozne tokove, dok izvozni tokovi ne mogu da isprate to, što se intermodala tiče. Isto tako i obrnuto, imamo tamo gde je izražen izvoz, a uvoz je slabiji. Tako da ako tome pridodamo recimo sve češće ove globalne poremećaje u lancu snabdevanja koji su sve češći i koji neminovno pre ili kasnije će uvek udariti i intermodalni sistem koji je osetljiv sam po sebi, onda dolazimo do konstatacije da je to onako jedan posao pun izazova i konstantnih turbulencija
i nekih prepreka, izazova koje kompanije moraju nekako da prevaziđu. Po meni rešenje za sve to je jednostavno zapravo, a zove se sinergija. Dakle, sinergija tokova, sinergija železničkih prevoznika, sinergija nekoliko terminala, recimo. To bi mnogo poboljšalo, to bi iskoristilo tu mrežu terminala koju pominjemo, da se ujedine tokovi i da onda imamo, da je prosto bolje za sve u tom lancu koji funkcioniše tako. Iskren da budem, na ovim prostorima ta sinergija malo teže ide, ne bi ulazio u razloge, ali prosto ja nisam uspeo daleko da doguram što se toga tiče, tako da se mi sami snalazimo, pokušavamo da našu fleksibilnost podignemo na maksimalni nivo, uvek imamo spreman setup kad se desi vanredni događaj i zaustavljene železničke saobraćaje ka Rijeci, mi smo preusmerili kapacitete na Kopar, recimo kako bi održali i ponudili klijentima neku alternativu i protok robe i kontejnera i tako dalje. Hvala Bogu, našli smo veoma dobre i jake partnere u inostranstvu, kao što je Kombiferker, između ostalog, koji tekako znaju i razumeju koliko je ta sinergija tokova bitna, pogotovo za tržište koje je u razvoju, kao što je naš. Sad pričam najviše o kontinentalnom intermodalnom transportu, koji je pomenut nekoliko puta i na prethodnim panelima i baš mi je drago, jer kažem, intermodal kod nas se priča samo o pomorskim kontejnerima, znači o konekcijama sa lukama, koje su isto veoma važne, ali su već razvijene na jedan fin nivo, znači po nekim tim statistikama koje smo čuli od dekana, to je već preko 50% svih kontejnera koji ulaze i izlaze iz Srbije je obavljeno železničkim putem, dok je kontinentalni intermodalni transport na nivou statističke greške kod nas još. Dakle, ja sam siguran da imate mnogo klijenata u Srbiji koji ni ne znaju da mogu svoju robu plasirati u Nemačku, recimo, u kontejneru železnicu. Već vide samo kamion kao jedno jedino rešenje i jedini način koji je moguć. Tako da na tome, eto, Mbox pokušava da radi u partnerstvu i sa Kombiferkerom, između ostalog, jer oni imaju jako veliko iskustvo u toj oblasti. Mi se preko tog terminala u Velsu praktično imamo shuttle Niš-Vels, a od Velsa se kontejner kači na mrežu Kombiferkera i može, kao što je Suzana rekla, da dođe maltene bilo gde u Evropu i što je automatski smo Niš povezali sa celom Evropom. I to su sjajne stvari, nisu lako realizovane, jer tu uvek postoji taj finansijski, ekonomski aspekt, koliko je to merivo i koliko intermodal može da se takmiči sa kamionskim transportom, to je uvek borba i u tim nekim segmentima nam treba pomoći države, između ostalog, da nekako subvencioniše, da pomogne razvoj intermodala, jer ja sam siguran da i u Evropi se intermodal nije razvio samo od sebe. Znači, tamo je u tom početnom periodu razvoja sigurno bila pomoć i države i Evropske unije i fondovi i tako dalje, pa čak i te agende koje teraju velike fabrike, uzimamo primjer uvek BMW, ali tako, pa kažemo da bi bio dobavljač sirovina ili poluproizvoda za BMW, možeš biti samo ako obavljaš logistiku do njihovih centara u nekom procentu od 70-80% obavljeno zelenom logistikom. Trebaju nam, znači, takve neke stvari da se pomogne razvoj kontinentalnog, znači da počnemo da menjamo robu sa kamiona na kontejnere ili poluprikolice, nebitno, znači bitno je da se ide železnicom, da glavni deo transportnog puta je obavljen železnicom i onda smo svi na dobitku. Da, slažem se, samo što nisam, ja recimo opet, ili možda se nismo dobro razumjeli, ja imam utisak da ta regulativa koja kaže da morate da 70-80% nečega realizujete na neki način, da ona sama po sebi nije rešenje. To je, neko ti kaže nešto moraš. Stimulativna mjera nije moranje, nego je bilo bi dobro, a mi da bi mogli to da uradite, mi vam dajemo ovo. Jer, pazite, ja sam isto tako razgovarala sa nekim imaocima robe koji upravo zbog saradnje sa EU kompanijama moraju da koriste neke rute, neke pravce, neke vidove transporta
potpuno van logike da bi ispoštovali recimo tih 70% i taj problem primjene te zelene agende koji će verovatno tek da bude problem generalno u logističkom lancu. Pazite, kad govorimo o intermodalnom transportu, to je za razvoj intermodalnog transporta odlično, za razvoj intermodala odlično. Ja sad gledam malo Mariju i ja sam loša sa vremenom, ne znam. Dobro, hvala. To je odlično, ali generalno u cijelom lancu meni se recimo jako dopala informacija da jedan operator intermodalnog transporta dobija subvenciju od države za to što radi i on to što dobija širi kroz svoj lanac. To je fantastično. Da li ste vi kao kompanija recimo spremni na to? Evo, vi kažete sinergija, imate sinergiju. Mislim, sad ovako pričamo, sad znam da opet nemate možda ni zeleno svjetlo skroz od kompanije da odgovarate na ova pitanja skroz, ali na primjer, da li je kompanija Milšped spremna na tu sinergiju? A dobro, ja to kažem Milšped jer je M-Box, mi smo nezavisni ipak. Dobro. Pošto ste nezavisni, onda možete i da odgovorite na pitanje, ne treba vam saglasnost vrha. Da, ajde. Sinergiju sami ste pomenuli i imate saradnju sa Kombi Verkehr. To je njemačka kompanija, to je i potpuno druga oblast, mislim, nije skroz, ali šta je sa kompanijama koje su u Srbiji, koje radi isto koliko i vi, isto što i vi i koliko ste spremni na tu sinergiju? Apsolutno smo spremni, mislim, to je bila moja inicijativa od početka i znaju ovde neke kolege, mi smo uradili i sa određenim terminalima, mi imamo saradnju. Tu nema ništa sporno, tako i treba da bude. Znači, baš primer koji sam uzeo, disbalans uvoza i izvoza. Mi smo jaki na izvozu, neko drugi je jak na uvozu. Zašto ne bi povezali i koristili isti voz, recimo? Ili prosto šerovali, da kažem, prostor na vozu. Tako da to smo odradili sa nekoliko puta, sa nekim terminalima i svaka čast, ima ljudi koji su otvorenog tu stava, i prosto to su operativne stvari. To ne znači da smo mi potpisali ugovor o dugoročnoj saradnji i ne znam, a da li biste potpisali ugovor o dugoročnoj saradnji? Pa dobro, možda i bi, recimo sa logističkim centrima Srbije. Pa bi, mislim, ako postoji interes, ja kad god sam prilazio i drugoj strani, ja sam transparentno pokazivao benefite i jedne i te druge strane i naše strane, nisam krio. Tako da nikad nisam prelazio, ok, ti mi trebaš da bi ja bio super, a ti, da li ti to odgovara ili ne? Dobro, znači privatni sektor kod nas jeste spreman za saradnju sa onim što je vlasništvo javnog sektora. A šta kaže javni sektor? Javni sektor kaže da smo mi već krenuli u saradnju sa privatnim sektorom. I mogu da kažem da u saradnji sa Transcargo Logistic kompanijom iz Beograda, koja je opet napravila sinergiju ili saradnju sa TE Germany kompanijom iz Nemačke, sa kompanijom iz Kine i tako je i krenula ta ideja vezano za novi tok robe i vozove koji idu iz Kine preko Kazahstana, Azerbejdžana, Gruzije, Bugarske dolaze kod nas na Batajnicu, preko Budimpešte idu za Nemačku i Italiju. Taj prvi voz koji je došao 26. septembra, negde oko 19 dana je bio transit time od Kine do Batajnice, negde oko 25 dana do Izborga i do Milana, što je izuzetno dobro, odličan rezultat i potpuno je druga linija. I mi smo već imali 7 vozova koji su došli od tog 26. septembra. Znači, Transcargo Logistic, privatna kompanija, njihova ćerka firma je RTL je radila naravno uvoženje tih vozova. Saradnja sa Špediterom koji je privatna kompanija vezano za određivanje sažetih deklaracija i obavljanje carinskih postupaka. Znači, apsolutno smo otvoreni
i za saradnju sa drugim kompanijama, jer mi moramo tržišno da poslujemo. Jer mi u startu ćemo imati podršku države, jer je tako i studijom izvodljivosti predviđeno i što je i sasvim logično, ali u određenom trenutku mi moramo apsolutno da poslujemo isključivo na tržištu. Koliko dobro budemo radili, koliko budemo imali partnere, u suštini većina partnera naših će biti privatni partneri. Znači, državni partner je infrastruktura, ali u tom nekom infrastrukturnom smislu Srbija Cargo kao prevoznik i u suštini sve ostalo će biti privatni partneri, privatne kompanije. To su partneri iz svih ostalih privatnih terminala. Tako je. Infrastrukturu koriste svi, Srbija Cargo za određene tokove ima i prioritet u realizaciji. Na videu će se vidjeti kasnije na kraju panela, bukvalno jedan kratak dvominutni snimak operacija na terminalu zajedno sa bukvalno privatnim partnerima. Ja pozivam i ostale kompanije da razgovaramo i da se dogovaramo oko buduće potencijalne saradnje, jer mi smo zainteresovani da što više posla imamo i da tako je. Imamo što više teusa da odradimo, da imamo samo bi iskoristio priliku s obzirom da je ovde bilo reči o subvencijama, pa priča vezano za Nemačku. Evo tu je i Anita kao pomoćnik ministra za železnice i intermodalni transport. Ministarstvo već duži niz godina daje subvencije za kombinovani transport, više će Anita reći o tome, naravno koliko država ima mogućnosti, ali ja pretpostavljam u nekom ranijem periodu da toga nije ni bilo. Kad se uzme nivo investicija u obnovu infrastrukture, mora se priznati da država stvarno radi puno na unapređenju železničkog transporta. Da, nadam se da će biti benefita od toga. Ne, bit će sigurno, jer definitivno ulaganje u infrastrukturu može samo da poboljša i poveća kapacitete. Sad, vidim kraj. Nekako ja obećah na početku da uključujemo publiku, ali nisam se nešto puno često ni okrenula pod publike, izvinjavam se, prosto na ovu temu ja imam utisak da bismo mogli da pričamo onako danima, a ne satima, ali bih zaista voljela da ako ima neko pitanje, ako imate neku informaciju, neko mišljenje malo drugačije, možda da razmišljamo do nekog sledećeg skupa. Izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Ja sam Admir Hodžić, predstavnik Rail Cargo Group podružnica u Bosni i Hercegovini. Jedno kratko samo pitanje, tehničke, ajmo reći, prirode za gospodina Vasiljevića. Evo, spomenuli ste da je terminal projektovan, izgrađen, da može prihvatiti i manipulisati opasnim materijama, pa me samo interesuje koje su klase opasnih materija u pitanju, jesu li sve ili imaju tačno određene? Izvinjavam se unaprijed ako ste to slučajno spomenuli, ja nisam registrovao. Hvala. Upravo smo danas uputili dopis jedan Ministarstvu za zaštitu životne sredine, da ih obaveštavamo o početku rada i da tražimo njihovo dodatno mišljenje vezano za prevoz, za skladištenje opasnih materija, klase 4, 1, 5, 1, 7, 8 i 9, s obzirom da je Ministarstvo unutrašnjih poslova nadležno za klase 2 i 3. Tako smo u procesu pribavljanja određenih vrsta, uslovno rečeno, saglasnosti, jer terminal je projektovan za skladištenje opasnih materija. Dobijeno je rešenje, odnosno saglasnost MUP-a u smislu da su sve mere protivpožarne zaštite predviđene, primenjene, ali s obzirom da smo državna kompanija, hoćemo još jedan krug komunikacije sa resornim ministarstvima da prođemo, da bismo i praktično krenuli da skladištimo opasne materije. Jer znate kako, jedan kolega mi je rekao iz inspekcije, nema veze, vi samo krenite da radite,
pa neće ništa da se desi. Ja kažem da, okej, ali kad se desi, onda će sve inspekcije koje su nadležne istog trenutka da se sjate na terminalu i onda smo u problemu i terminal i ja kao odgovorno lice. Tako smo mi ipak pokrenuli jedan krug prema Ministarstvu zaštite životne sredine i prema Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno sektora za vanredne situacije. Kada sa njima završimo prepisku koju treba da završimo, obavestit ćemo javnost o I tome da... koje klase opasnih tereta možete da servisirate? Razmišljamo i o ovim litijumskim baterijama, pošto ima interesovanja za skladištenje, s obzirom da mi imamo 108 rifera, imamo mogućnost kačenja kontejnera na rifere i skladištenje njihovo privremeno uz, naravno, hlađenje. Tako da intenzivno radimo na tome i razmišljamo o tome, ali ovog trenutka ne skladištimo opasne materije i nadam se da ćemo relativno brzo i opasne materije da skladištimo na terminalu. Za pribavljanje svih dozvola. Dobro, ja se zahvaljujem. Sad rekli su mi nema više pitanja, nastavit ćemo na pauzi, ali dozvolit ćete mi... Kako? U redu, video ćemo najaviti. Je li zvanično? Dobro. Najavit ćemo video, ali ovako, ja želim prvo da se zahvalim panelistima. Ja jesam uživala, stvarno mogli bi da pričamo dugo na ovu temu, međutim ja se na početku nisam zahvalila organizatoru, Pluton Logistici, a to želim sad da uradim i ne samo za organizaciju ove konferencije, zapravo bih ja želela da se zahvalim i Mariji i Milici za svu podršku koju već godinama dobijamo svi mi koji se bavimo logistikom i transportom generalno na ovom prostoru, tako da zaista veliko hvala. Eto.